A kiskapuból egy darabot. Nagyon szépen köszönöm. Ismét Báthori Norbert fog. Sama i brojne obitelji. I hvala roditeljima koji su... Zna kako se to kaže na hrvatskom. Na naš znak 3-4 ponovit ćemo geslo Mir vama! 3-4! Mir vama! Još jedno. Mir vama! Tražeš ljude za velika djela. Stvarno? Hvala.